polje kome su došli da pogledaju na timu Bukuri. Ovo sa 5 za Pirot i Lopter nikom posljedu. Jelica, Rašić, dobar prvi korak, jako lepa igra. Na pravo mesto utrčava Dragan Bjelica, 9-5 za Pirot, ovo je već sad osjetnija prednost. Ima je Danube, ima zaostatak. Ovo je Vinović iz velike daljine, fauliran! I imaće dodatna dva bacanja. Pa šta?